أرتاح حينا والعنا أزمان. كيف الحياة بالحشا أنام. Studio Sebil ima čast da vam predstavi audio izdanje pod nazivom Zašto volim poslanika alejhi salatu ve selam, predavača profesora Safeta Kuduzovića. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. دراغا مواي تيني نابراتشو نيه سو إستوري چوية چانستا پويavio čovjek a da je istorija na tako precizan način u svojim svjetlim stranicama zapisala njegovo ime, njegovu biografiju. Ne samo to, zapisala je čak i ono što je činio u svome životu, u danu i noći. Nikada se nije pojavio čovjek na zemaljskoj kugli da je čovječanstvo ili da su njegovi sledbenici tako dosljedno prenijeli od njega njegovu praksu i njegov sunnet kao što je Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Tema naše današnje hutbe jeste, uz Allahovu pomoć, zašto volim poslanika alejhi salatu vesselam. Znajte, draga moja braćo, da su razlozi zbog kojih vjernik treba da voli svoga poslanika alejhi salatu vesselam brojni i nemoguće ih je obuhvatiti i pobrojati sviju na jednoj džumanskoj hutbi. No međutim, spomenut ćemo neke od njih, a ono što ostane od toga možda će naći sebi i šareti naznaku onome što se spomene. Draga moja braćo, kada uzmemo mi dunjalučka nekakva mjerila i kada pogledamo u nekakvu organizaciju ili ustanovu koja ima svoga vođu, koja ima svoga prethodnika, vidimo kako se oni ophode prema njemu. Kakav je njihov odnos spram njih ili kakav je njihov odnos spram njega. Vidimo da ga cijene i da ga poštuju, da mu daju mjesto iznad mjesta koje on u stvari zaslužuje. Pa kakav je onda slučaj sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam? Jedne prilike jedan od egipatskih vladara imao je jednog pjesnika koji ga je puno hvalio i zagovarao da ga voli i u tom kontekstu mu recitovao stihove. Pa ga je jednoga dana Melik pozvao, taj kralj ga je pozvao sebi i upitao ga: da li je to istina što ti govoriš? Da li je istina da me voliš? I da li su tvoje riječi i tvoji stihovi koje izgovaraš istinite? Ili su to samo puste riječi? Kaže: ne, to je istina. To je puka istina. Ja te uistinu volim. Pa mu je kazao: ako me uistinu voliš, ja ću dati da biraš između dvije stvari. Prva je stvar da te ubijem, a druga je stvar da te protjeram iz Egipta. Pa je kazao: ne, izići ću iz Egipta, radije ću biti protjeran. Pa je rekao mu taj kralj: idi i izađi. Kada je izišao, naredio je kralj tom svome slugi, čuvaru, da ga ubije njegovom sabljom. Pa je upitao: zbog čega da ga ubijem? Kaže: on laže, on nije istinit u svojoj tvrdnji. Onda je istinit, on bi bio spreman da pogine zbog mene. Dok je odabrao da iziđe i da me napusti i da me nikad više ne vidi, nad tim da bude ubijen, a da ostane kod mene, kaže: on je istinit u svojoj tvrdnji. A kaže: da je tražio i da je bio spreman da pogine za mene, kaže: ja bi mu dao pola svoga prijestola i dao bi mu pola svoga imetka i vlasništva. Ako su ovakva mjerila kod ljudi običnog svijeta, kod nas ljudi koji nismo nadahnuti objavom od uzvišenog Allaha tebareke ve teala, i tako treba da bude odnos jednih spram drugim, kakav onda treba odnos da bude vjernika spram poslanika alejhi salatu vesselam? Spram poslanika alejhi salatu vesselam
kojim je Allah uzvišeni tebareke ve teala dokinuo sve prethodne objave, sve prethodne knjige i šerijate i ostao je samo šerijat Muhammeda alejselatu ve selam. Draga moja braćo, spomenut ćemo samo neke od razloga zbog kojih vjernik treba da voli Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prvi braćo razlog jeste to što je uzvišeni Allah tebareke ve teala učinio poslanika alejselatu ve selam sebebom i uzrokom upute, sebebom i uzrokom naše upute na ovome dunjaluku. Poslanik alejselatu ve selam je poslan u danima tmina i mračnjaštva, kada je bogati iskorištavao siromašnog, kada je jaki ugnjetavao slabog i kada je narod ukopavao svoju živu djecu, jedni prema drugima nepravdu činili, rodbinske veze kidali i slično tome, Allah tebareke ve teala je poslao svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao uputu i milost svjetovima. Kaže Allah tebareke ve teala: "Vekezalike uhajna ilejke ruham min amrina, ma kunte tedri mel kitabu vola iman, ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى صراط مستقيم." I tako smo mi tebi objavili ovaj Kur'an iz milosti Allahu tebareke ve teala jeste opomena i Kur'an, a ti nisi prije toga znao ni šta je Kur'an, ni šta je kitab, ni šta je iman, ni šta je pravo vjerovanje. I mi smo učinili taj Kur'an svjetlom koji upućuje, kojim upućujemo čovječanstvo. وانك لتهدي الى صراط مستقيم, a ti uistinu o Allahu poslaniče upućuješ na pravi put. Jeste, možda će neko upitati, a šta ćemo onda sa ajetom u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allah yahdi man yasha." Kaže Allah dželešanu: "Ti ne možeš uputiti koga ti hoćeš, nego Allah upućuje koga želi." Jeste, ova dva ajeta su možda prividno kažemo kontradiktorna, ali je nemoguće da u Kur'anu bude oprečnost između ajeta, niti u vjerodostojnom sunnetu. Pa kažemo prvi ajet se odnosi da je poslanik: "Innaka latahdi ila siratin mustaqim", ti uistinu upućuješ na pravi put, to jeste ukazuješ ljudima na pravi put, ukazuješ im kako da dođu do milosti Allahove tebareke ve teala. A u drugom ajetu ta negacija te upute jeste da ti možeš uputiti koga ti želiš. Jer kad pogledamo u amidžu Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam Ebu Taliba, poslanik sa osrem dolazi mu na smrtnoj posteli i kaže: "Reci riječi la ilaha illallah, kaži šehadet da ti budem paravanom na sudnjem danu od vatre." A pored njega s druge strane stoje vođe kufra i nevjerstva pa kažu: "Da li ćeš ostaviti ti kipove i din i vjeru svojih predaka?" Pa je kažu: "Umro, a nije izgovorio la ilaha illallah." A s druge strane uzmite vi Salman el Farisija koji je prevalio brda i doline da bi došao do poslanika sa osrem kružeći oko njega da vidi njegov pečat poslanstva na njegovim leđima. Pa mu je poslanik kad je vidio šta on želi, zadigao je svoju košulju pa on vidio da je on poslanik, alejhi selam. Znači, Allahov poslanik ukazuje na pravi put, a on ne može uputiti koga on želi. Jedne prilike nakon bitke na Huneinu, Allahov poslanik, alejhi salatu ve selam, je podijelio plijen, pa je dao puno plijena muhađirima, koji su novo pristigli u vjeru. Pa su ensarije osjetili u svojim dušama tegobu zbog toga. Pa se obratili poslaniku. I kad je poslanik to čuo, kaže: "Ja mašar al-ansar, elem ejidkum dulalen fehedakum Allahu bi." Kaže: "O skupino ensarija, kaže, zar vas ja nisam našao da ste bili, niste znali šta je iman i šta je islam, niste bili na uputi, bili ste u dalaletu, pa vas je, kaže, Allah uputio mojim sebebom." Znači, govorimo da je poslanik alejhi salatu ve selam bio sebebom upute čovječanstvu. "Wa kuntum mutafarriqin fa alafakum Allahu bi", i bili ste razjedinjeni po partijama i sektama i frakcijama, pa vas je Allah ujedinio mojim sebebom. Sjetite se kakvi ste bili o Eusu i Hazređu, kakve ste međusobne dugotrajne ratove vodili zbog najmanjih sitnica. Allah vas je ujedinio, uputio vas i ujedinio vas mojim sebebom. "Wa alatan fa'agnakum Allahu bi", i bili ste siromašni, niste ništa imali, pa vas je Allah dželešanu obogatio. Obogatio se u pogledu vašeg dunjaluka i u pogledu vašeg ahireta. Druga stvar, draga moja braćo, jeste što je uzvišeni Allah tebareke ve teala se smilovao ome umetu zbog svoga poslanika alejhi salatu ve selam, pa im upotpunio njihovu vjeru i dao im ono što nije dao drugim umetima od hajra i od fadla. Kaže Allah tebareke ve teala: "El jeume ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu alejkum ni'meti ve raditu lekum l'islam dina." A ja sam vama danas vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama usavršio i Allah dželešanu se raduje i zadovoljen je da islam nama bude vjera. Da nam islam bude vjera. I ovo je jedan od zadnjih ajeta koji je spušten, kako govore mu fesiri, komentatori Kur'ana. Nije zadnji. Zadnji je ajet, spušten je ajet u suri Bekara, u kome Allah dželešanu kaže: "Vatteku jeumen turđaune fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nefsin bima kesabet, vohum la juzlemun." I bojte se Allaha dželešanu, i bojte se dana kada ćete se vratiti svome gospodaru.
I kaže Allah uzvišeni subhane, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. I mi smo vas tako učinili srednjim putem, srednjim umetom, kažu mu fesiri srednji umet, umeten wasata, ovdje znači kaže najbolji umet, da biste vi kaže bili svjedoci nad ljudima, a da bi bio poslanik svjedok nad vama. Pa će poslanik alejhiselatu vesselam na sudnjem danu svjedoči nad svojim umetom, da im je prenio poslanicu, a ljudi će umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem svjedočiće na drugim umetima. I ovaj ajet pojašnjava hadis koga bilježi Imam Ahmed, Nesai i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, u kome Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kaže da će doći Nuh alejhiselam na sudnji dan, pa će zaupitati Allah tebareke ve teala jesi li dostavio poslanicu. Kazaće jesam, dostavio sam gospodaru moj. Pa će Allah dželešanu pozvati narod Nuh alejhiselam pa kazati da li je Nuh alejhiselam ovaj vaš poslanik, da li vam je dostavio poslanicu. Kazaće nije, nije nam dostavio ništa o gospodaru. Lagali su na dunjaluku i poricali, pa lažu i na ahiretu, misle da mogu prevariti uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Pa će se Allah dželešanu obratiti Nuhu alejhiselam i kazati mu, ja Nuh, ti nisi prenio svoje poslanice, oni tvrde da ti to nisi učinio, šta ti je dokaz? Kako da argumentiramo tvoju tvrdnju? Kaže, pita Allah tebareke ve teala, ko će ti posvjedočiti? Kaže, posvjedočite mi Muhammed i njegov ummet. Pa će Allah dželešanu pozvati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegov ummet, pa će posvjedočiti da je Nuh alejhiselam dosljedno prenio od svoga gospodara poslanicu. Pa će upitati Allah dželešanu, kako vi to znate da je prenesena ta poslanica? Vi niste živjeli u vrijeme Nuh alejhiselam. Kažu, obavijestio nas je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je Nuh alejhiselam prenio tu poslanicu. I kaže Allahov poslanik alejhiselatu ve selam u hadisu koga su zabilježili Buharija i Muslim, nahnu lahirun esabikun jeum el qiyame, kaže mi smo, kaže, posljednji na dunjaluku, a kaže prvaci smo na ahiretu, to jeste posljednji smo umet koji je došao na dunjaluk, a prvi smo na ahiretu. A u drugom hadisu stoji, kaže, mi smo prvi koji će ući u džennet. I zato će, draga moja braćo, nevjernici će poželjeti što nisu bili pripadnici ovoga umeta i što nisu slijedili poslanika alejhiselatu vesselam, zbog fadla i dobrote i rahmeta koji će biti spušten na ovaj umet. Kaže Allah uzvišeni, Elif lam ra, tilke ajatul kitab wa Qur'anin mubin, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kaže uistinu će zažaliti će nevjernici zbog čega nisu bili vjernici i zbog čega nisu bili sledbenici Allahovog poslanika alejhiselatu vesselam. I kaže u vezi ovoga umeta, najboljeg ummeta, kaže, kuntum hajde ummetin uhrižet linac, te'munune bil maruf, o tenheune anin munkar, o tu'minune bil da. Kaže, vi ste bili najbolji ummet koji se pojavio. Najbolji ummet koji se pojavio između svih ummeta. Nema boljeg ummeta od vas. Treća stvar jeste, draga moja braćo, zbog toga što je poslanik alejhiselatu vesselam priječi vjernicima od njih sami. Kaže Allah dželešanu, en nebiju eula bil mu'minina min enfusihim, wa ezvađuhu ummehatuhum. Poslanik alejhiselatu vesselam je priječi vjernicima od njih sami, a njegove žene su njihove majke. Njegove žene su njihove majke u smislu da ih ne mogu ženiti nakon njegove smrti. A preći je poslanik vjernicima nego oni sami sebi. Omar radijallahu ta'ala anhu jednoj prilike je rekao poslaniku, Allahov poslaniće, kaže, tako mi Allaha, draži si mi od svega na dunjalu osim od mene samog. Ne, kaže Omere. Ne, Omere, to jeste nemaš potpun iman dok ne budem preći tebi od tebe samog. Pa kaže, tako mi Allaha, sad si mi preći Allahov poslaniće od mene samog. I također u hadisu koga bilježe Buharije Muslim, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, ene eula bi kuli mu'minin fi dunja wal ahire min nefsihi. Kaže, ja sam preči svakom ovaj vjerniku od njega samog i na dunjaluku i na ahiretu. Četvrta stvar jeste, draga moja braćo, briga poslanika sallallahu alejhi ve sellem za svoj ummet. Nikad se nije pojavio poslanik na kugli zemaljskoj da je tako brižno brinuo za svoj ummet kao što je to činio Allahov poslanik alejhiselatu vesselam. Kaže Allah tebareke ve teala, lekad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alejhi ma anitum harisun alejkum bil mu'minina raufun rahim. Kaže, došao vam je poslanik jedan od vas, min anfusikum, od vas iz vaših redova. A po drugom kirajetu, min anfesikum, nefis, najvrijedniji, koji može biti najbolji. Kaže, njemu teško pada, azizun alejhi ma anitum, njemu teško pada ono što vas nalazi, on se brine o vama, a on je tako milostiv i blag prema vjernicima. I tako je Allahov poslanik brinuo o svome umetu, nastao da im olakša u svakom pogledu. Kaže, da se ne bojim da će otežati svome umetu, naredio bih im da koriste misvak pri svakom abdestu. U drugom hadisu, pri svakom jeli namazu. Poslanik sa osrednje nije to htio narediti, ali naredio, to bi bio vađib koji bi se morao koristiti. A to većina ljudi ne bi mogla činiti. Jedne prilike Allahov poslanik je kazao, ja ejuhan nas, furida alejkumul hađu, fehuđu, o ljudi, propisano vam je hađ. Pa kaže, obavljajte hađ. Pa će jedan od ashaba na to, efikuli amin, ja Rasulallah, zar svake godine to činimo, svake godine idemo hađ, pa je poslanik ušutao. Pa je to ponovio tri puta, a poslanik šuti. Pa na kraju rekao, leukultu naam leođebet,
onome stopatum, kaže da sam rekao da, kaže vi biste to morali činiti, a kaže ne biste bili to u mogućnosti učiniti. Pa je iz bojazni i brižnosti prema svome umetu prešutao to jeli, i obavezao i samo na jedan hađ. Također, draga moja braća, na sudnjem danu, od njegove brige, alejhi salatu ve selam, prema svome umetu, kad dođu ljudi na sudnji dan, kad se svako bude brinuo o sebi, Allahov poslanik će dobiti i govoriti, jeli, ummeti, ummeti. I čak Allah Đelešanu blago kori svoga poslanika, alejhi salatu ve selam, zbog njegove brige prema svome umetu, pa kaže, فَلَعَلَّكَ بَاحِيُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Kaže, zar ćeš ti to, sebe i svoju dušu uništiti, zbog toga što oni neće da vjeruju ovaj govor i u Kur'an, nažalost. Zbog čega ti svoju dušu moriš time, ako neće da povjeruju? Na tebi je da preneseš, a nećeš ti odgovarati da li su oni povjerovali ili nisu. No međutim, Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, i svoje brige prema ovome umetu, nastojao je i brinuo se da li će njegov umet prihvatiti ono čime ih je obavezao njihov gospodar. Jedne prilike Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kao što bilježi ima Muslim u svome sahihu, je digao ruke i plakao i vikao, ummeti, ummeti. Pa je Allah tebareke ve teala poslao Džibrila alejhi selam, kaže idi Muhammedu i pitaj ga šta mu je, šta ga to rasplakalo, šta ga to zabrinjava. Pa je došao Džibril i pita Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o Allahov poslanice, zbog čega plačeš, šta te rasplakalo, zbog čega si tužan? A Allah Dželešanu to zna bolje i od samog poslanika alejhi salatu ve selam zbog čega on plače. Pa kaže, ummeti, ummeti, ja Džibril, ummeti, boji se poslanik sa osrem za svoj, šta će biti s njegovim umetom? Pa se vratio Allah Dželšanu, pa tako prenio od poslanika sa osrem, pa kaže Allah Dželšanu Džibrilu, idi i kaži mu, kaže, inna se nurdike fi ummetike vola nesug. Kaže, idi i kaži mu, mi ćemo ti, daćemo ti ono što te raduje u tvojom umetu. Nećeš biti tužan zbog tvoga umeta, tvoje će umet imati ono što im ti želiš. Imaće to da će ući u džennete široke kao nebesa i zemlja. I tako, draga moja braćo, Allahov poslanik i njegova briga za ovim umetom. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim, kaže kad bi se pojačao vjetar i vjetar bio jak, kaže poslanik bi ušao u kuću, pa bi izišao, pa bi se okrenuo lijevo, pa desno, pa naprijed, pa kaže bio bi uznemiren, ne bi se mogao smiriti. Bojeći se zbog svoga umeta, poslanik alejhi salatu vesselam je tako mi Allaha brižniji prema nama, prema svome umetu, nego mi sami što smo brižni prema sebi. Da li neko od nas kad osjeti vjetar, da li se poboji tog vjetra i da li se sjeti kazne koja je spuštena na prijašnje narode takvim vjetrom? A poslanik se je bojao za nas. Nije se bojao za sebe, sallallahu alejhi ve sellem. Njemu pripada mjesto koje nema ni jedan rob Allahov na sudnjem danu. Najviše mjesto koje može biti. Meqamun mahmud. Uzvišeno mjesto koje ne može niko drugi dostići. To njemu pripada. Ali on se bojao i brinuje o nama i bojao se za nas. Čak u jednom hadisu koga bilježi ima Muslim kaže, وَدَدْتُ أَنْ قَدْرَيْتُ إِحْوَانَنَا. Kaže, žao mi je što neću vidjeti neku svoju braću. Pa su mu ashabi kazali, أَلَسْنَا إِحْوَانَكَ يَا رَسُولَ اللَّهُ. Kaže, zar mi nismo tvoja braća, o Allahov poslaniče? Ko je tvoj brat ako mi nismo tvoja braća? Kaže, لَا أَنْتُمْ أَصْحَابِ وَإِحْوَانُنَا الَّذِينَ لَمْ يَأْتُوا بَعْدُ. Kaže, nek vi ste moji ashabi. Vi ste ashabi, to je poseban stepen i posebna deređa koju niko ne može nikada dostići. Kad bi čovjek 100 puta preselio na Allahovom putu, ne može dostići stepen ashaba nikada. Samo to viđenje lica poslanika alejhi salatu vesselam je stepen koji se ne može dostići nikakvim drugim djelima. I vi ste moji ashabi. No međutim, kaže moja su braća, kaže oni koji još nisu došli. Poslanik alejhi salatu vesselam, draga moja braćo, žali za onim koje nije vidio. Dragi moji brate, da li ti žališ što nisi vidio poslanika alejhi salatu vesselam? Da li tvoja duša gori od tuge što nisi vidio svoga poslanika? A poslaniku je žao što nije tebe vidio. Također, draga moja braćo, od uzroka zbog kojih treba voliti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam jeste to što je Allah tebareke ve teala i svoje milosti prema njemu uzdignuo i otklonio sa ovoga umeta neke teške propise. Kaže Allah tebareke ve teala ti propisi kojima su bili obavezani priješnji ummeti. Kaže uzvišeni, Ellezine je tebi unar rasule, en ne bijelu mi, kaže one koji slijede poslanika vjerovjesnika nepismenog. Slijede poslanika vjerovjesnika nepismenog. Ellezi je džidunehu mektuben indahum fit tevrati ol inđil, kaže nalaze on njega zapisanog u svojim knjigama. Jarifunehu kema jarifune ebnajehum. Znaju ga kao što znaju svoje sinove. Znaju da je to istina i da je hak i da je poslanik, ali i sallatu wasalam, on poslanik. Znaju to. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر يونشي يبوزيوتي نا دوبرو يودشتي وزلا ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث يونشي دوزولياوتي إنا جيوتي دايو دوبرا يلا إذا يدو ono što je halal i ispravno a zabranjivaće im sve što je ružno ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم
I kaže, on će ta njih otkloniti, one teške propise, kaže, koji su bili propisani. One propise koji su bili propisani, jeli, priješnjim umetima. I zato u umetu poslanika, alejhi salatu vesselam, braću, nema poteškoće. Sve je jednostavno, ovaj šarijet je tako, lagan je za praktikovanje, samo što su ljudi izmijenili svoju fitru i svoju onu čistu prirodu na kojoj su stvoreni. Pa im onda možda ponekad islam izgleda težak. A on je potpuno prilagođen i u službi čovjeka. Kaže Allah tebareke ve teala pri kraju sure Al-Hajj: وجاهدوا في الله حق جهادي هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Kaže, i borite se na Allahovom putu istinskim džihadom, haqqa džihadi, najispravnijim džihadom. I sada će ljudi kazati, džihad je težak. O bilo kom obliku džihada da se radi, džihad je težak. Allah dželšanu, da bi opovrgnuo takvu tvrdnju, kaže, هو اجتباكم, on vas je izabrao, وما جعل عليكم في الدين من حرج. A on vama kaže, u vjeri ništa nije teško propisao. Borite se na Allahovom putu istinskim džihadom. Džihad nije težak, šta je dokaz? Dokaz je riječ Allaha dželešanu, nije vam u vjeri ništa teško propisao. I kaže Allah dželešanu, yuridu Allahu bikum al-yusr, wala yuridu bikum al-usr. I Allah želi da vam olakša, a ne želi da vam poteškoće stvara. I zato, draga moja braćo, olakšica ovome umetu u pogledu propisa koji su bili prethodnim narodima i prethodnim umetima. Kaže Musa alejselam, Allah dželešanu kaže jezikom Musa alejselam, wa iz qala Musa li qaumihi, ja qaumi innakum zalemtum enfusakum bittihadikum al-ijl fatubu ila barikum faqtulu enfusakum. Kaže, o narode moji, o Izraeličani, vi ste sami sebi nepravdu učinili zbog toga što ste tele počeli obožavati. Taj prokleti i pokvareni narod, proklet je do sudnjeg dana. Potomci majmuna i svinja, 70 poslanika su ubili ili više od toga. Musa alejhisselam izvodi ispod kame faraona i prolaze kroz more i vide Allahove ajete nakon toga kad su izišli počeli obožavati tele. To je uistinu narod koji pameti nema. Narod koji razuma nema. Kaže im Musa alejhisselam, vi ste sebi nepravdu učinili zbog toga što ste tele obožavali. Kaže, pokajte se svome gospodaru. Dobro, šta je teuba? Kako da se pokaju? Faktulu enfusakum. Kaže, poubijajte se. Teuba benu Israila, po mišljenju dijela mu fesira je bila, ko hoće da se pokaje, mora da se ubije. Hoćeš teubu, Allahu džošanu počinio zgrije, hoćeš teubu, moraš tebe sam ubiti. To je jako težak propis. Danas vjernik musliman od umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, bilo kakav grijeh da počini, dovoljno mu je da digne svoje dvije ruke Allahu dželešanu i da zatraži istinski da se pokaje, da zatraži teobe i Allah dželešanu mu oprosti. Čak ne samo to, na sudnjem danu može mu ta loša djela pretvoriti u dobra djela. A to nisu imali prijašnji narodi. Kod Benu Israila, braćo, kad bi neko od njih, kad bi neđaseta malo palo na njegovu odjeću, ne bi više to mogao oprati, nego bi to morao otkinuti i baciti. Ne vrijedi više. U nas, u našem šarijatu, kad ti pane neđaset na odjeću, opereš ga. Ako ostane trag, ne smeta. Trag boja neđaseta ne smeta. Klanjaju tome, sve ispravno čini, to nije više neđaset, to je samo trag. Podignute su ti teški propisi koji su bili njima zbog njihovog zulma. Ne samo to, braću, došlo isto tako kod Buharije i kod Muslima. Kad bi nekome od njih neđaset kanuo na njihovu kožu, nije bilo dovoljno da operu. Ne može, nego bi morao otkinuti taj dio kože. Pa ako kane na ruku, mora ogulti svu kožu s ruke. Ne vrijedi pranje. Teški propisi sve jeli zbog njihovog zulma i njihove nepravde koju su sami sebi nalijeli. Ekulu kao li hada, ostagfirullahi i olekom festagfiru, innehu huva l-gafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sejidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi, omen sare ala darbihi mina jeumi din wa ba'd. Draga moja braćo, znači razlozi su brojni zbog kojih je obaveza ome umetu da vole svoga poslanika alejhi salatu vesselam. Jedan od tih razloga također jeste to što je Allah dželešanu učinio poslanika alejhi salatu vesselam čovjeka koji je imao najljepši izgled i koji je imao najljepši huluk. Uzvišeni Allah tebareke ve teala nikad nije poslao poslanika a da nije imao najljepši izgled i najljepše lice. Najljepši je bio među svijetom, najljepši je imao huluk i ahlak. Kaže Ajša radijallahu ta'ala za poslanika alejhi salatu vesselam, kad su ga opitalo o njegovom huluku, kaže da je huluk njegov bio Kur'an. Znači, vladao se i radio po Kur'anu. Poslanik alejhi salatu vesselam je bio taj braćo koji je najviše poznao Allahove propise i njegove granice. Bio je najbogobojazniji. Toliko je ibadetio, a njemu su oprošteni budući i prošli grijesi, odnosno bolje reći propusti. A toliko je on ibadetio. Prenosi se da je tako dugo ibadetio da bi mu stopala pucala na namazu. Pa kad je upitan o tome, kaže, efela je kunu abden šakura. Kaže, zar da ne budem Allahu zahvalni rob. Bio je najhrabriji čovjek. Bio je najdražljiviji čovjek. Nikad nije upitan za nešto da je rekao ne može i ne. Uvijek je dao koliko je mogao. Bio je stidljiviji od djevojke neudate ili cure u kući svoga oca, koje su imale posebne odaje u kojima se čuvare. Od svoga stida nisu mogle boraviti među svojim najbližim. Pa su imale posebne odaje. Prenosi nam braćo Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže poslanik alejhi salatu vesselam nikad nije svojom rukom udario niti sluge, niti žene, niti bilo šta osim kaže u džihadu.
Samo kad bi bio u džihadu, tad bi digao svoju ruku. Čak na Enesa radijallahu ta'ala anhu, kad bi neka od njegovih žena prigovorila njemu nešto zbog toga, a on ga je služio preko 10 godina, poslanik bi reagovao i kazao pustite ga i ne dirajte ga. Nikada mu nije naredio i nikada nije kazao zbog čega si uradio tako, a nisi uradio tako. Jedne prilike kad je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam pitan za roba, kaže koliko puta da oprostimo svome robu zbog greške koje čini, taj čovjek radi, on je rob, on nema prava kao slobodan čovjek. Koliko puta da mu oprostimo dnevno? Kaže oprostite mu 70 puta. 70 puta oprosti dnevno svome robu, a nakon toga ga kažnjavaj. A može li čovjek pogrešiti 70 puta? Pa kažemo ako čovjek oprosti robu 70 puta, onda je preče da svojoj ženi i svome ocu i svojoj majci i svome bratu povjeri oprosti 700 puta. I da mu nađe 700 razloga izlaza zbog čega? Zbog dotičnog dijela koje je učinio. Kaže Enes radijallahu ta'ala anhu, nisam nikada dotakao ni svile, ni bilo kog platna, kaže da je bilo nježnije od kože poslanika alejhiselatu vesselam. A nisam, kaže, primirisao ništa ljepše od njegove kože, niti amber, niti misk. Bilo kakav najljepši miris koji su bili, ne kaže poslanikova koža je bila ljepša. Čak se navodi u pojedinim predama da je Umu Seleme radijallahu ta'ala anha uzmala znoj sa poslanikovog alejhiselatu vesselam tijela. Uzmala znoj i, kaže, miješala ga sa miskom da bi pojačala njegov miris. Takav je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. I jedna od stvari kojom ćemo završiti inshallahu teala jeste, braćo, šefat Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koga je ostavio za sudnji dan ovome ummetu. Naime, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima više vrsta šefata na sudnjem danu. Šefat za vjernike, šefat za one koji kažu la ilaha illallah, šefat za one koji u svome srcu imaju i najmanji dio imana, šefat za one koji su činili velike ili male grijehe. Čak neki kafiri poput Ebu Taliba su zbog poslanika alejhiselatu vesselam izdignuti, jeli, u naj više te stepene džehennema, tako da će imati najmanju kaznu, jeli, u džehennemu od koji će mu vriti mozak. Znači, draga moja braćo, šefat Allahovog poslanika alejhiselatu vesselam i najveći položaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mjesto koje će biti na sudnjem danu jeste da kad će ljudi ići prvo od Nuha alejhi selam da čini šefat, pa će Nuh okrenuti se i neće smjeti se obratiti svome gospodaru, pa Ibrahim alejhi selam, pa Musa, pa Isa, niko ne smije, niko nema hrabrosti da se obrati Allahu dželešanu da počne sudnji dan i da počne obračun, pa će doći do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa će mu reći ja Muhammed zagovaraj se za nas da počne obračun, pa će kazati da ja sam gospodin ljudi danas, pa će doći svome Allahu tebarake ve teala i učiniti seždu ispod arša i zagovarati se da počne sudnji dan i suđenje. Pa će Allah dželešanu kazati ja Muhammed irfa ra'sek sel tu'ta išfatu šefa. O Muhammede, kaže, digni svoju glavu. Traži šta hoćeš, dobit ćeš. Zagovaraj se za koga hoćeš, primit ćemo tvoje zagovaranje. To je samo poslaniku alejhi salatu vesselam i nije nikome drugom. Jedne prilike Musa alejhi salam je kazao u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim. Nakon što je zaplakao, Musa alejhi salam kaže, kada je upitan zbog čega plaće, kaže, doći će, kaže, momak nakon mene, bit će poslan, momak misli na poslanika alejhi salatu vesselam, i kaže, a on je kod Allaha dželešanu najbolji rob, njegov ummet je najbolji ummet kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Pomisliše Izraeličani, opet kaže Musa alejhi salam, pomisliše Benu Israil da sam ja najbolji Allahov rob, prevariše se. Kaže, ima bolji jedan od mene, a kaže, to je, jeli, poslanik ovoga ummeta. Kaže, da je samo to, ne bi to meni bilo teško, ne bi mi to teško padalo. No, međutim, njegov ummet je bolji od moga ummeta. Njegov ummet je najbolji ummet. I kaže, bit će najbrojniji u džennetu. Njegov ummet je najbrojniji u džennetu. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da smo mi 2/3 dženneta. Da je naš ummet 2/3 dženneta. Najmanji ummet, najviše sledbenika poslanika alejhi salatu vesselam biće u džennetu. U drugom hadisu stoji da stanovnika dženneta ima 120 safova, 120 redova, a 80 tih redova su ummet Muhameda alejhi salatu vesselam. Fadli dobrota koja je podarena ome ummetu zbog njihovog poslanika alejhi salatu vesselam nije data drugima. I zbog toga će vjernici imati posebno mjesto na sudnjem danu kod Allaha dželešanu i očistit će ih od njihovih navaljalih postupaka. U jednom hadisu stoji da će Allah tebareke ve teala uzmati grijehe vjernika i stavljati ih na grijehe nevjernika i onda sve to u džehennem baciti. A opet u drugim hadisima kod muslima stoji, kaže da će Allah dželešanu dati svakom vjerniku po jednog nevjernika da ga baci u vatru i da mu to bude otkup od njegovih eventualno počinjenih grijeha. Molim Allaha tebareke ve teala da nas učvrsti na istini, na haku, da nas uputi na pravi put, da najboljim učini naša zadnja djela. Sallallahu ala sayyidina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa iqimu s-salat. Kullama absartu arqi tahta aqdam al-huzan ar'adat fi s-sadri ruhi wa qtala fiha nada كلما هذه